Novi krivični zakon koji će u Srbiji stupiti na snagu od 1. decembra podijeljen je u nekoliko cjelina. Sama inicijativa za njegovu izmjenu došla je s nekoliko strana od Fundacije Tijane Jurić, Advokatske komore, policije, kao i dio koji se odnosio na usklađivanje zakonodavstva s međunarodnim standardima, sprečavanje pranja novca i korupcije. Ipak, najviše pažnje izazvalo je uvođenje kazne doživotnog zatvora za najteža krivična djela, čime se briše dosadašnja kazna od 30 do 40 godina. Najosjetljivije pitanje po ovoj izmjeni je bilo ukidanje uslovnog otpusta, mogućnosti da nakon izdržavanja 2/3 kazne se lice pusti da ostatak provede na slobodi. Uvođenjem ovih novina za dela kao što su ubistvo deteta, silovanje koje za rezultat imalo smrt deteta, nemoćnog lica, bremenite žene kao i silovanje usled zloupotrebe službenog položaja koje opet imalo za posljedicu smrt deteta ili bremenite žene, jesu slučajevi koji po ovom zakonu isključuju mogućnost uslovnog otpusta. Dakle, osoba koja bude osuđena za ovu kaznu zatvora nikada neće moći da izađe na slobodu. Efikasnost pravosuđa ono je na čemu treba raditi u smislu ubrzanja procedura, koje opet ne bi smjelo ići na štetu kvaliteta rada. Podsjeća, uveden je institut sporazumnog priznanja krivičnog djela što se pratilo i kroz pojedine slučajeve u Novom Pazaru gdje su djeca bile žrtve krivičnih djela. Komentirajući slučaj pekara iz Novog Pazara zbog obljube dječaka ističe da sa aspekta struke nema nikakve zamjerke procesom vođenja postupka. Ako pogledate vremenski period i način na koji je postupak okončan, sad vidjet ćemo, pošto presuda nije konačna, šta će se desiti do kraja, ali s aspekta efikasnosti i završetka postupka ne bih imao neke zamjerke jer je završeno sporazumom o priznanju krivičnog dela, što znači da je tužilaštvo se obavilo svoj posao. Naravno, način izveštavanja javnosti, sad moram da kažem da javnost dosta i ne zna neke proceduralne stvari i onda iz neupućenosti se izvlače pogrešni zaključci. Za ozbiljnu diskusiju nedostaje, kaže, građanski, odnosno civilni monitoring suđenja, gdje bi ne samo praćenjem toka i dužine, već kvaliteta sankcija i iznesenih dokaza, građani u potpunosti mogli reći da li je način rada kvalitetan ili ne, kako se ne bi ostavio bilo kakav prostor za polemiku. Opširnije u temi dana nakon dnevnika.